Sajmu sporta u Beogradu i razgovaramo sa Sanjom Ugren, koordinatorom za projekta Đak Reporter. Osnovna škola Dragiša Luković-Panac već 3 godine radi na ovom projektu. Imamo izuzetnu saradnju sa Savezom za školski sport. Dobar dan, Sanja. Dobar dan. Sa koliko škola sarađujete na projektu Đak Reporter? Na moje veliko zadovoljstvo, eto, za 3 godine projekta imamo sada u sistemu preko 100 škola, negde oko 102 ili 103 škole. Koje projekte sprovodi Savez za školski sport? Naš osnovni projekat su školska sportska takmičenja. Međutim, znajući da svako dete nije zainteresovano za takmičenje kao takmičenje, mi smo uključili u sistem školskog sporta i decu sa nekim drugačijim afinitetima. Zato smo upravo uključili i đake reportere, odnosno članove novinarske sekcije, da mogu da nas izveštavaju šta se sve to dešava na temu sporta u njihovoj školi ili u njihovom gradu. Pored toga, uključili smo i decu koje vole da plešu, tako da smo pokrenuli projekat Tvoj lajk za naš ples, gde deca imaju zadatak da snime neku svoju plesnu koreografiju, da nam pošalju i kreće glasanje na našem sajtu. A za najmlađe školarce, ove od 1. do 4. razreda, otvorili smo preko 100 besplatnih škola sporta i taj projekat smo nazvali Sport u škole. Kako ste zadovoljni saradnjom sa našom školom? Ja moram da priznam da sam izuzetno zadovoljna saradnjom sa vašom školom, pogotovo zato što je na osnovu vaše preporuka uključili su se u taj projekat i još mnogo škola iz Kragujevca. Tako da mogu reći da ste mi onako favoriti. Za školski sport, Đak Reporter, Jovana Milutinović.